Rada uručili novčanu pomoć za 130 socijalno najugroženijih porodica. Pomoć su dobile višečlane porodice, porodice u stanju socijalne potrebe i porodice smještene u alternativnom smještaju u Karakaju. Porodice do dva člana dobile su po 50 maraka, a porodice sa tri više članova po 100 maraka. Sredstva su uručena i Velimiru Markoviću, koji 11 godina živi u alternativnom smještaju u Karakaju. Hvala im, gradskoj upravi, prvo njima, pa i ovi koji nam donesu isto, što nas ne zaboravi. Ipak to nama znači, koliko je god znači nama na ovim uslovima, u ovim uslovima mnogi smo bez posla, bez primanja. Novčanu pomoć primila je i Nedeljka Vidović. Olakša, pa koliko toliko, hvala im. Hvala im opet kad nas nisu zaboravili, pa makar i to 50 maraka, dobro dođe. Iz gradskog budžeta za ovu namjenu izdvojeno je 9.500 maraka. Ovo je praksa koja traje već 8 godina i mi smo stekli neki utisak da ipak toj populaciji stanovništva ovakva pomoć znači. Na ovaj način mi pokušavamo da toj populaciji stanovništva uljepšamo predstojeće praznike. Akciji solidarnosti priključila se izvornička kompanija Alumina, koja je donirala 10 pečenica za porodice sa četvoro i više djece.